Specijalna bolnica za oftalmologiju u Prištini sa predstavništvom u Novom Pazaru sa najnovijom tehnologijom ali i savremenim konceptom rada omogućavaju da i hospital klinika svojom doktrinom i rezultatima konkuriše poznatim svjetskim ustanovama. Danas je i zvanično završen prvi krug promocije ove bolnice u Sandžaku, kaže menadžer predstavništva u Novom Pazaru. Ovo je prvi krug serijala štandova, inšala se nadamo opet ćemo vršiti promocije u svim sandžačkim gradovima i u regionu. Možemo reći da je to oftalmološka institucija koja daje vrhunski kvalitet po pitanju bolesti oka. Šta možemo reći da je ta bolnica nudi i daje, znači daje vrhunsku tehnologiju, Zeissovu nemačku tehnologiju koja rešava probleme s očima brzo, bezbolno i efikasno. U svaku doba je dostupna vaša očna bolnica, a i hospital. Mi se nalazimo na Fakultetu za islamske studije, to jest predstavništvo gdje može doći i zakazati pregled. Trudimo se da održimo integrisanim liječenje, edukaciju i istraživanje i stalno uvođenje najnovijih dijagnostičkih i terapijskih procedura uz nabavku opreme, usavršavanje zaposlenih i poboljšanje organizacije rada, kaže direktor ovog predstavništva. O kvalitetu naših usluga svjedoče hiljade i hiljade zadovoljnih pacijenata. iHospital bolnica je organizovana kao specijalna bolnica za oftalmologiju i centar za refraktivnu hirurgiju, nekoliko kompletno opremljenih oftalmoloških ordinacija, kabinet za funkcionalnu dijagnostiku, ultrazvuk i terapiju laserima, operacione sale i dnevna bolnica. Posebno ističemo femtosekund laser, relax maj, ali i egzajmer laser. Osnovni koncept rada bolnice je profesionalnost i ekspeditivnost, zasnovan na savremenoj medicinskoj doktrini, stalno zaposlenom stručnom kadru i medicinskoj opremi najnovije tehnologije. Dodaje da je cjelokupan rad i oprema u skladu sa savremenim medicinskim standardima koji su dio kliničke prakse u razvijenim zemljama. Od osnivanja iHospital Turske očne bolnice u Prištini, čije temelje postavio profesor dr. Faruk Semiz, sa svojim timom ostvarujemo visoke rezultate, postupajući u najboljem interesu pacijenata. Zahvaljujući vrhunskim stručnjacima i najsavremenijoj tehnologiji i opremi, dostižemo postavljanje ciljeve i lidersko mjesto u regionu. Uvjereni smo da se uspjeh postiže zalaganjem za najbolji rezultat u liječenju uz najmanji rizik primjenjujući timski rad, jedinstvene standarde i doktrinu. Sigurni da samo na taj način zaslužujemo i opravdavamo stalno poštovanje i povjerenje pacijenata i kolega. Stručni kadar ove bolnice je veoma iskusan i visoko specijaliziran za posao koji obavlja kako akademski, tako i praktično. Zbog stalnog i obnavljanog usavršavanja u svjetskim oftalmološkim centrima i saradnje sa gostujućim kolegama iz Europe, Amerike, Turske i ostalih zemalja, kaže direktor predstavništva.